Rođena je 26. juna 1980. u Beogradu, gde je završila osnovnu školu kao i 14. Beogradsku gimnaziju, nakon čega je upisala medicinski fakultet u Beogradu, gde je istekla zvanje doktora opšte medicine 2007. godine. Prema sopstvenim rečima, nikada nije žalila što je lekarsku profesiju zamenila voditeljskom, ipak smatra da na neki način i lepa reč i vedar duh, kojim obraduje sve svoje gledaoce, ima lekoviti efekat, te u šali kaže da se njena današnja profesija ne razlikuje u smislu humanosti od njenog osnovnog poziva za koji se školovala. Ona svoju voditeljsku karijeru započela na RTS-u, i to na tada veoma popularnom trećem kanalu, ali nakon izvesnog vremena napustila pomenutu TV kuću jer je dobila angažman na kanalu U-Info. Nakon gašenja pomenutog kanala, ona je sa svojih 20 kolega prešla da radi kao voditeljka i novinarka na TV Politika. Na pomenutoj TV kući Miletić je vodila informativnu emisiju Dan, a nakon gašenja TV Politike radila je kratko vreme na TV Studio B, a potom na TV Košava, da bi se na kraju prebacila na TV stanicu Fox, koja je u to vreme imala nacionalnu frekvenciju. U 2010. godini dobila ponudu da pređe na RTV Pink, koju je prihvatila i na koje je sa kolegom Vladimirom Vladom Stanojevićem sve do 2014. godine uređivala i vodila vikend izdanje jutarnjih programa Dobro jutro, Minja i Vlada. U martu 2014. godine Minja je sa RTV Pink prešla na kablovsku televiziju H1, gde je pripalo da uređuje i vodi jutarnji program Novi dan, a radnim danima. U julu 2021. prelazi na kablovski kanal Euronews Srbija na mesto izvršne direktorke programa i članice programskog saveta, pokreći svoju autorsku emisiju. Puno ime i prezime: Minja Miletić, rođena 26. juna 1980. godine, u bivšoj SFRJ u Beogradu, i ima jedno dete.